Uvaženi gledalci, dobar dan. Pratite intervju dana. Dobro razvijena putna infrastruktura jedan je od temelja ekonomskog razvoja svake države. Kvalitetni i bezbedni putevi znače bolju povezanost gradova, brži protok ljudi i robe, razvoj turizma, investicije i ravnomjerni regionalni napredak. Zato su izgradnja autoputeva i brzih saobraćajnica kao i održavanje postojeće mreže pitanja od posebnog značaja za građane i privredu. Koliko se trenutno ulaže, u kojoj su fazi najznačajniji projekti, da li se oni odvijaju planiranom dinamikom i šta su neki planovi za naredni period, razgovaramo sa izvršnim direktorom Monteputa Milanom Ljiljanićem. Gospodine Ljiljaniću, dobar dan i hvala vam što govorite za Euronews. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo za početak, ugovor o izgradnji druge dionice autoputa je potpisan. Kada tačno počinje da teče rok od 5 godina za izgradnju? Da li je to dan potpisivanja ili dan uvođenja u posao? Pa to je dan uvođenja u posao, commencement date. Očekujemo da će taj datum uvođenja u posao biti krajem aprila ili tokom maja. Daćemo sve od sebe da to bude mi iz Monteputa, ali naravno najviše zavisi od izvođača radova, od njegove organizacije, ali obzirom da je to firma koja prvi put radi na našem tržištu, nadamo se da će dati sve od sebe da se dobro organizuju i da taj commencement date bude u ovom periodu koji sam rekao negdje tokom maja. Prethodna dionica, odnosno Spokvac Mateševo, kasnila je godinama. Koje su konkretne kaznene klauzule u novom ugovoru ako izvođač, na primjer, probije rok za tipa mjesec dana? Pa što se tiče dionice Smokovac-Mateševo, ta dionica je bila mnogo duža i mnogo zahtjevnija i mislim da je u startu dat nerealan rok od 4 godine. Ovdje imamo dionicu koja je duga 23 km i rok je 5 godina. Što se tiče kaznenih klauzule u ugovoru, imamo dnevne penale koji su u iznosu negdje oko 200.000 eura dnevni penal, do maksimalnih penala, odnosno 7% od ukupnog ugovora, što iznosi negdje oko 49 miliona eura ukupni ugovorni penali za kašnjenje. Kada govorimo o garanciji kvaliteta, koliki je garantni rok za izvedene radove na ovoj dionici i da li on je duži od ove koje smo imali, ili tako, za prvu dionicu? Ne, ona je isto definisana. Imamo 2 godine period za otklanjanje nedostataka, znači posle puštanja u saobraćaj. 2 godine je period za otklanjanje nedostataka, sve nedostatke koje uoči korisnik puta, u ovom slučaju Monteput, upravljač puta, dužan je da ih prijavi, a kineski izvođač je dužan da ih ispravi. A što se tiče zakona o obligacionim odnosima, garancija na sve konstrukcije i objekte je 10 godina. A da li je ugovorena cijena fiksna za izvođenje radova ili izvođač ima pravo i na dodatna plaćanja ako, na primjer, cijene određenih materijala budu povećane, odnosno porastu na svjetskom tržištu? Evo vidimo već kakav je to. Da, uključena je u ovaj ugovor i klizna skala, znači izvođač ima pravo ukoliko cijene određenih materijala na tržištu, imamo inflaciju tih cijena, odnosno deflaciju, znači uključena je klizna skala, izvođač ima pravo na naplatu u skladu sa Monstatom ili Eurostatom na naplatu tih cijena ako ukupne cijene pređu vrijednost od 5%. Da li već sada pravite neke predikcije za naredni period s obzirom na dešavanja u svijetu? Pa sada je rano da bi to radili. Pratit ćemo ta dešavanja i naravno reagovati po potrebi. A koliko je novca iz budžeta isplaćeno za zemljište na trasi Mateševo-Andrijevica i da li ima nekih sudskih sporova koji mogu zaustaviti mašine? Pa što se tiče eksproprijacije zemljišta, ona je u završnoj fazi. Tu bi podijelio 2 faze do tunela Trešnjevik i od tunela Trešnjevik. Do tunela Trešnjevik imamo veći procenat realizacije, eksproprijacije. On je sigurno oko 90%, dok na ovom dijelu Trešnjevik-Andrijevica imamo nešto manji procenat jer smo na tom dijelu trase imali izmjenu trase zbog socijalnog utjecaja na selo Kralja, ali to je u završnoj fazi, tako da ne očekujem da će eksproprijacija usporiti ovaj proces. Ukupno iz budžeta je za eksproprijaciju zemljišta isplaćeno sad između 15 i 20 miliona, neki postupci su u toku, pa
tačan iznos ne mogu reći, ali između 15 i 20 miliona. Da li ugovor obavezuje izvođača da angažuje i podizvođače? Koliki procenat radova može pripasti crnogorskim firmama? Pa što se tiče podizvođača, ugovor je definisano da glavni izvođač može angažovati do 40% podizvođača, tako da se nadamo da će kineski izvođač sigurno i njemu u interesu angažovati i domaću radnu snagu, odnosno domaće podizvođače koji će mu biti sigurno velike pomoći na ovom infrastrukturnom projektu. Da li već sada razmatrate neke od crnogorskih firmi? Pa na izvođaču je da izabere podizvođačke firme, a onda nadzorni organ i investitor Monteput odobrava te podizvođače. Nismo, pošto je ugovor skoro potpisan prije nekoliko dana, nismo imali još taj zahtjev za podizvođače. Znači sad ova prva faza najvažnije je da se krene sa projektovanjem i sa pripremnim radovima, tako da u narednom periodu će biti tih zahtjeva od strane izvođača što se tiče njegovih podizvođača. Dokle se stiglo kada su u pitanju važni projekti, na primjer za Primorje, obilaznica Budva-Kotor? Što se tiče obilaznice Budve, znači prioritetna dionica od Petlje Markovića do bulevara Lastra Grbaljska, mi smo otvorili taj tender u petak, imamo 3 ponude, sad je u toku evaluacija ponuda, znači za izvođenje te dionice. Ukoliko te dostavljene ponude budu ispravne, odnosno očekujemo izbor najpovoljnije ponude, odnosno izbor izvođača u narednih 2 mjeseca. A također za svaku državu važna je i regionalna povezanost puteva. Gdje se nalazimo na tom planu? Pa što se tiče toga, Monteput intenzivno u prethodne 2 godine priprema projektnu dokumentaciju. Ono što je najvažnija osnova bila svega da smo završili prostorni plan. To je na osnovu sad prostornog plana idemo u sve idejne projekte. Trenutno imamo ugovorenih oko 150 km autoputeva i brzih saobraćajnica što se tiče idejnih projekata. To je neka osnova buduća za sva ugovaranja. I na osnovu sve te projektne dokumentacije sad izdvajamo prioritete. Prvi prioritet je Mataševo Andrijevce, to je ugovoreno. Drugi prioritet obilaznica Budve, imamo otvoren tender, nadamo se, zavisi naravno i o žalbi, nadamo se isto i tu brzom ugovoru za izvođenje. Nakon toga dolazi nam na red obilaznica Podgorice, sa čijim tenderom krećemo ove godine za izbor izvođača mart-april u skladu sa EBRD pravilima i u taj projekat će se uključiti i EIB. Tako da imamo mnogo planova. Nakon dionice obilaznice Podgorice sljedeći prioritet nam je obilaznica Bara. Za tu dionicu od Virpazara do zaljeva dužine 23 km radi se idejni projekat i projekat će biti spreman u septembru, tako da nam je to 4. prioritet na kome tražimo način finansiranja za tu dionicu. I za kraj možda nešto što najviše zanima i gledaoci i naše građane jeste da li će ovog ljeta biti negdje manje gužvi na putevima s obzirom na putnu infrastrukturu i na način na koji se ona razvija. Pa upravo to zavisi od izgradnje ovih prioriteta. Mi nećemo imati nešto bolje, znatno bolje stanje na putevima dok ne izgradimo ove obilaznice koje sam pomenuo kao prioritetne obilaznice Budve, obilaznice Podgorice, obilaznice Bara. Nakon toga nam preostaje da povežemo te obilaznice između sebe. Znači tu ostaje 40 km autoputa i 15 km brze saobraćajnice da bi to bila potpuno cijelina. Kada Crna Gora dobije ukupno 150 km autoputa, znači povežemo Andrijevicu sa Lastvom Grbaljsko sa jedne strane i sa druge strane petljom zaljeva iza Bara, mi možemo reći da nećemo u budućnosti imati gužve na našim saobraćajnicama, a do tada nam sigurno tokom ljetne sezone moramo očekivati gužve. Ono što je do Monteputa sa onim saobraćajnicama kojim upravlja
sa autoputem i tunelom Sozina. Činimo sve da naplata putarine bude funkcionalna. Ove godine imamo veliki porast elektronske naplate putarine koja je dostigla udio 40% korisnika, tako da će i to doprinijeti smanjenju gužve, ali potpuno funkcionalnu saobraćajnu infrastrukturu ćemo imati kada izgradimo ovih 150 km autoputa i brzih saobraćajnica o kojima sam govorio. Gospodine Ljiljaniću, stigli smo do kraja. Hvala vam puno što ste bili gost Euronews. Hvala i vama na pozivu. Uvaženi gledalci, bio je to izvršni direktor Monteputa, gospodin Milan Ljiljanić. Vi ste gledali intervju dana i ostanite uz Euronews.